Evo, Bosna je nastavila svoj pobjednički niz, pobjeda nad konkurentom, ajmo reći, Turbinom u ovom kolu. Vaš komentar na utakmicu. Prvo, da se zahvalim vama što ste došli da izvještavate o košarkaškom klubu Bosna Royal. Druga stvar, znali smo da igramo protiv veoma čvrste i kvalitetne ekipe. Ekipa Turbine pružila zaista jak otpor, to smo očekivali, znali smo da će biti neizvjesno. Na kraju smo možda se u zadnjem periodu i odvojili. To je neki naš način igre da tokom utakmice dižemo tempo i znamo da bolje treniramo od ostalih, da možemo igrati bolje u jačem ritmu, to smo pokušali. Čestitao mi prvo svojim igračima na pobjedi. Željeli smo da nametnemo agresivnu odbranu od prve do zadnje sekunde, da igramo na taj način. Uspjeli smo, samo mi znamo koliko smo imali u proteklih par sedmica problema sa povredama, bolestima i raznim faktorima. Uspjeli smo se izvući iznad toga, dobili smo zaista nekoliko zaista bitnih utakmica. Mislim, svaka utakmica je bitna, ali imali smo dosta gostova. Pet gostovanja za sad u ligi, pet gostujućih pobjeda. Evo, za sad smo sačuvali sad i domaći teren. Imamo još dvije utakmice do kraja polusezone i mi se moramo krenuti narednim utakmicama. Mi nemamo vremena za gubljenje. Ono što želim svojim momcima jeste zdravlja, fizičkog, da stanemo zdravi, da dođe ovo do kraja polusezone bez povreda, da nastavimo kvalitetno raditi. Mislim da ako igramo u svoju igru, da pobjede neće izostati. A već u idućem kolu gostujete protiv Travnika, to bilo dobro prilika da u suštini nastavite pobjednički niz. Mi moramo da poštujemo svaku i respektiramo svaku ekipu. Ekipa Travnika je mlada ekipa koja ima potencijala za bolju igru nego što im tabela sama pokazuje. Izgubili su nekoliko baš neizvjesnih utakmica, u ovom su kolu već izgubili sa malo većom razlikom protiv Spartansa. U današnjoj prvoj utakmici mi ćemo se pripremiti, skautirat ćemo protivnika. Ono što je najbitnije je da mi igramo svoju igru, da mi budemo agresivni tokom 40 minuta. I opet kažem, rezultat neće onda doći do rezultat neće doći pitanja. Hvala vam puno. Hvala vama puno.